Prvi pokušaj dogovorene rotacije na mjestu predsjednika opštine Berane nije uspio. Izbor Damjana Ćulafića iz Demokrata nakon dvije godine koliko je predsjednik bio Vuko Todorović iz Nove je propao, jer dva odbornika bivšeg DF-a Miloš Đukić i Miloš Šrmuš do danas nisu potpisali podršku izboru Ćulafića, pa onda na sjednicu nije došlo ni preostalih 17 odbornika vladajuće većine, koju čine još i pokret Berane Sad, Prava i Ujedinjena Crna Gora. To je jedan taktičko rješenje kako bi dali još malo na vremenu odbornicima gospodinu Đukiću i gospodinu Rmušu da razmisle u kakav problem uvode opštinu Berane i lokalnu samoupravu, da ulazimo u evidentne probleme, tako da daćemo im još malo vremena da razmisle o tom postupku. I lideri Nove i Demokrata Andrija Mandić i Aleksa Bečić pozvali su odbornike da ispoštuju ono što je dogovoreno prije dvije godine i izaberu Ćulafića. On poziva dva odbornika većine da makar kažu zbog čega neće da ga podrže. Da bi dvojica kolega trebali da pokažu elementarni stepen ozbiljnosti, poštenja pa i hrabrosti ako baš hoćete i da javno saopšte šta su njihovi razlozi. Ja vjerujem da je to možda problematično jer ako javno saopštite stav onda možete dobijeti i odgovor. A ovako kad ćutite onda, kako da vam kažem, jednostavno maltretirate javnost, zloupotrebljavate poziciju koju ste dobili. S druge strane, opozicije koju čine DPS i SNP traži vanredne izbore. Već duže vremena i pozivamo, mislimo da je to jedino rješenje ove krize, već dvije godine ne funkcioniše kako treba, tu u krajnjoj liniji trpe građani Berana, tako da zaista nema potrebe za produžavanjem ove agonije. Mi smo čak bili konstruktivni, glasali smo i budžet i pojavljivali smo se, držali smo kvorum u nekoliko slučajeva, ali zaista prelazi više u apsurd, jednom se mora poći na izbore, ne vidim čemu ovoliki strah. Šta god da se desi između njih, u to mi zalaziti nećemo. Mi tvrdimo da su najbolje rješenje trenutno lokalni izbori koji će biti prijevremeni i tvrdimo da će ih biti. Kada će oni biti, sve zavisi od njih, to jeste od nosilaca vlasti u Beranama. Ćulafić pak očekuje da bi nova sjednica i novi pokušaj njegovog izbora mogao uslijediti u narednih 7 do 10 dana.